Čitajući i posmatrajući svet zadnjih par godina, još puno ranije prije pandemije, ravnatelj Igor Samobor me inficirao sa temom Kaspara Hausera. Tema koja je jako delikatna, a u isto vrijeme provokativna za umjetnički rad. U Handkeu i u mnogo drugim predloškama nisam našao pravu provokaciju, pogotovo ne za glazbeni teatar. Onda sam ja inficirao temom Tenu Štivičić, jer sam smatrao da jedino ona može napisati tekst koji se tiče nas danas, u okolnostima u kojem se nalazimo i ne snalazimo. Na tekstu smo radili oko 3 godine da bi ga finalizirali s naslovom Kaspar Kabare. Lik Kaspara je samo katalizator niz koje prolaze likovi, odnosno internacionalno društvo stručnjaka koji stižu na pusti otok da bi se odmakli svakodnevice, gdje smatraju da će dobiti detoksikaciju tijela, uma i slobode kao nigdje na drugom mjestu. A tema odmora je lov na divljaka. Pojava ovog bića okrene naopačke čitav odmor i poremeti sve odnose. Kako i što s njim, svatko ima drugačije ideje o tome što treba s njim učiniti, kao i teorije tko je, otkud je i kada je došao na ovaj otok. Ali postignu klimavi konsenzus da bi se trebalo nježno ponovo upoznati s civilizacijom i uspostaviti povjerenje. Kritički, izoštrenog humora i ironije, ova tema promatra svet u kojem se nalazimo i koji ni na usamljenom otoku ne može napustiti svoje proturječnosti i biti zarobljen raznim interesima, uvjerenjima i predrasudama. Većina teksta je pisan u prozi i stihu, u neobičnom ritmu, što dramskom i glazbenom izrazu će dati posebnost interpretacije. Isto tako metafora pustog otoka kao scenski prostor je od ključnog značenja koncepta predstave. Podjela je fantastična, nadam se da ćemo imati kreativne probe i da ćemo napraviti jednu sasvim drugačiju predstavu. Vidimo se 25. maja. Pozdravljam vas s jednog otoka.